Kada govorimo konkretno o ovom istraživanju, ono što je veoma interesantno jeste i što bi izdvojio od odnos samih građana prema pitanjima unutar partijskog donošenja odluka. Ono što mislim da je veoma značajno jeste da kad građane pitate, odnosno birače u konkretnom slučaju, da li smatrate da se odluke, da li se treba zakonski urediti selekcija, odnosno izbor kandidata za poslaničke funkcije, oni u izuzetno visokom procentu se izjašnjavaju da treba. Također i kad je riječ o neposrednom izboru partijskog rukovodstva i donošenju odluka unutar partije. To je procenat od 61 do 64,7% građana smatraju da ove procedure treba regulisati zakonom. Čisto radi boljeg poznavanja s ovim pojmom treba naglasiti da je to do sad u praksi Crne Gore, odnosno crnogorskog zakonodavstva, ostavljeno kao autonomija političkim partijama, da to sami urede statutima. Što građani u konkretnom slučaju smatraju? Smatraju da su to veoma značajna pitanja, pošto je ogromna moć koncentrisana u političkim partijama, tako da treba zakonom urediti procedure da se neposredno biraju partijska rukovodstva. Da više nemamo situaciju u kojoj se danas nalazimo da su riječ o oligarhijskim modelima. CEM je radio analizu partijskih statuta 6 političkih partija po kriterijuma da su te političke partije imale parlamentarni status na tokom tri posljednja izborna ciklusa, znači da su zaradili parlamentarni status i da imaju makar više od 2 poslanika. Što je to ukazalo? Ukazalo se nakon tih analiza da je ogromna moć koncentrisana u centralnom partijskom rukovodstvu i kad je riječ o selekciji kandidata za poslaničke funkcije, izboru na nižim nivoima i utvrđivanju partijskih politika. U jednom takvom sistemu nijedna od tih 6 političkih partija, riječ je o DPS-u, SDP-u, Bošnjačkoj partiji, Pokretu za promjene, Novoj srpskoj demokratiji, ne ispunjavaju uslove da ih možemo reći da je riječ o punom kapacitetu demokratskim partijama. Znači, u Crnoj Gori, sa aspekta unutar partijske demokratije, nema demokratskih partija. Kad imate izborni sistem u kome građani ne mogu da glasaju za konkretne kandidate, kao što je to crnogorski, kad imate izborni sistem u kome nije integrisana preporuka Venecijanske komisije da se omogući i glasanje za neposrednog kandidata, onda imate situaciju da partijska rukovodstva u stvari upravljaju kompletnim procesom.